Parastos za 53 poginula borca 65. zaštitnog motorizovanog puka glavnog štaba vojske RS-a održan je u Pravoslavnoj crkvi u Srebrenici. Ceremoniji koja odaje priznanje jedinici čiji komandanti Zoran Malinić i Milomir Savčić su optuženi za pomaganje u genocidu u Srebrenici, prisustvovali su brojni bivši pripadnici vojske RS-a, a danas članovi istoimenog udruženja. Ovim povodom danas je za televiziju BIR govorio Hamdija Fejzić, zamjenik načelnika općine Srebrenica. Ja sam bio prisutan kada je ta jedna ekipa koja je bila uniformisana, za mene je to bilo nepoznato kakve su to uniforme, pa sam se pitao šta je ovo, onda sam dobio informaciju da su to veterani ili pripadnici te zloglasne jedinice koja je došla tu da služi Parastos i da na taj način daje podršku onima koji su osuđeni, koji su već imali procesirane za zločine u genocidu i to nam govori o tome sa čime se mi u Srebrenici susrećemo, a susrećemo se u svakodnevno sa negiranjem genocida i pored toga što imamo zakon o zabrani negiranja genocida, mi smo bili prisutni da je veći broj pripadnika te jedinice bio prisutan u Srebrenici i na taj način pokazao da oni ne odustaju od provociranja i davanja do znanja da oni žele Srebrenici i da Srebrenica treba da bude samo njihova, no međutim mi znamo da Dejtonski sporazum govori sasvim suprotno, međutim bez obzira na negiranje genocida i zakon koji je usvojen, mi danas imamo vrlo mali broj presuda ili to jest postupaka koji je pokrenut za negiranje genocida. Ja kako se sjećam, samo jedan do sada uglavnom ušao u procedure sudske. Smatram da sam bio u pravu kada je taj zakon proglašen, rekao zakon je dobar, ali ako bude implementiran na terenu i ako on pokaže svoje rezultate, onda je to pravilno. Međutim, do sada nije odgovorio svom zadatku. Osvrnuo se i na činjenicu da se zakon kojim se zabranjuje negiranje genocida u Bosni i Hercegovini uopće ne poštuje, te je prokomentarisao ko bi u ovom slučaju trebao da reaguje. Trebalo da reaguju normalno tužilaštva, sudovi koji treba to da sprovedu po prijavama tužilaštava, oni to ne rade, iznalaze neke načine za svoja opravdanja. Ja mislim da tu nema ni jednog argumenta za iznalaženje tih načina i za opravdanje. U ovom se mora jednom stati u kraj i pokazati da ova država drži sve pod kontrolom i da svi oni koji žive u ovoj državi treba poštuju zakone koji su doneseni. Pripadnici vojne policije koja pripada 65. zaštitnom motorizovanom puku glavnog štaba vojske RS-a su prema navodima tužilaštva, a po naredbi i uz Malenićevo odobrenje ubili grupu od 12 zarobljenih civila, među kojima je bilo žena i ranjenih osoba.